Večera su prvenstveno arije 19. vijeka, ima kompozicija 20. vijeka i to je to. Ali u suštini mi smo osposobljeni da pjevamo raznorazni repertoar i to je čak i poželjno jako. Mi smo se zapravo ovdje svi okupili nas 70 godina postojanja ove ustanove u kojoj smo svi donekle odrasli, stekli svoja prva i osnovna muzička obrazovanja. Dakle, smo dobili odličnu osnovu za nek nastavak naše školovanja, gdje god to bilo. Večerašnji repertoar su uglavnom operske arije, s tim što smo dodali još neke popularne pjesme iz 19. i 20. vijeka i naravno imamo i dva dueta, jedan iz Mozartove opere, a drugi iz opere Vesele udovice. Gotovo je kuriozitet da jedan grad koliki je Nikšić u ovom trenutku ima 6 svojih sugrađana koji se školuju ili rade kao solo pjevači, odnosno operski pjevači. To je pravo bogatstvo i malo koja sredina se može pohvaliti sa tim brojem ljudi u toj muzičkoj oblasti. A još bih dodala tome što su to u svojim sredinama izvanredni studenti, pjevači koji već grade evropske karijere.